Muchas gracias, señora Borzan. Zahvaljujem, gospodine predsjedavajući. Istraživanja su pokazala da naizgled isti proizvodi niže kvalitete se često plasiraju u državama istočne Europske unije. Radi se o različitim proizvodima, od deterdženata do dječje hrane, koja često zna biti i manje kvalitetna i manje zdrava. Kada sam se prije 5 godina počela baviti ovim problemom, moram priznati da mi se činilo malo vjerojatnim da ćemo danas na stolu imati ovako ambiciozno izvješće. Izvješće su potvrdila 3 odbora i ono poziva na promjenu direktive o nepoštenoj poslovnoj praksi. Također poziva na osnivanje europskog tijela koje bi u okviru postojeće agencije reguliralo tržište. Ovaj problem građani velikog dijela Europske unije smatraju jako emotivnim. Mi se osjećamo kao građani drugoga reda. Danas je vrijeme da pokažemo da ovaj Parlament predstavlja sve građane, da nema istoka i zapada i da smo svi jedna unija. Nismo svi isti, ali smo ravnopravni. Hvala. Gracias. Señor comisario, por favor. Thank you, dear President, honourable members. Of course, all European consumers, irrespectively of where they live, should have equal